Višestruki šampion u kombat sambou kaže da se raduje prvenstvu i da mu je velika čast što je u Novom Sadu jer se ovde osjeća kao kod kuće. Hvala puno na velikoj podršci koju je pružio grad i nadam se odličnoj saradnji i u budućnosti, rekao je Maljenko. Evropsko prvenstvo u sambou se od 9. do 12. maja održava u Novom Sadu. Gradonačelnik je zahvalio delegaciji na čelu sa šampionom na poseti i istakao da je to veoma značajno za grad Novi Sad i Srbiju. Nadamo se da ćemo biti dobri domaćini Evropskog prvenstva. Srbija je zemlja sporta i takođe proslavljenih sportista, tako da sam siguran da će publika biti brojna i želim vam puno sreće u takmičenju, rekao je gradonačelnik. Tokom posete Srbiji i Novom Sadu, Jemeljanjenko je održao predavanje studentima Novosadskog fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, kao i pokazni trening učesnicima Evropskog prvenstva i predstavnicima različitih vrsta borilačkih veština.